Nenad Tomić, internacionalni fudbalski trener, još jednom je dokazao koliko je malo potrebno da bi se bio veliki. Za sve je pre svega potrebna ljubav, a potom i poštovanje svojih korena i sebe. Sada već tradicionalno, kada se iz fudbalske Pečalbe po različitim meridijanima vrati u svoje Kučevo, uvek donese poklon za svoj voljeni zvižd. Danas je prvom čoveku Vukova sa Peka, predsjedniku upravnog odbora kluba Peci Mihajloviću i koordinatoru mlađih selekcija Milošu Mirkoviću predao komplet opreme za omladince, pamučne trenerke i štucne za mlađe selekcije. Donaciji su prisustvovali i predsjednik opštine Kučevo dr. Ivan Rajčić, predsjednik skupštine opštine Branko M. Kecman i zamenik predsjednika opštine Nenad Mikić. U razgovoru vođenom ovom prilikom, Tomić je insistirao da se objavi da su najtalentovanija deca koju je trenirao iz Srbije. Nenad Tomić je svoju trenersku karijeru započeo u Zviždu. Zatim 2016. godine odlazi na Maltu gde počinje njegova internacionalna karijera u klubu Melijeha u dva mandata. Prvo kao pomoćnog trenera, a zatim i kao šefa stručnog štaba istoimenog kluba u periodu od 2018. do 2021. godine. U međuvremenu, u sezoni 2017. i 2018. godine, oprobao se i kao trener mlađih selekcija u švedskom fudbalu. Tomić je do sada nosilac UEFA A licence i završava Elite Youth licencu. O daljim planovima za nastavak karijere se tajanstveno smeška. Ono što je za sada poznato da ima više ponuda sa Malte i Švedske, a postoji i velika mogućnost da ga angažuje i klub iz postojbine najvažnije sporedne stvari na svetu.